projekat Obrazovanje za budućnost realizovala je televizija OSM uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i grada Istočno Sarajevo. Škole učesnice u projektu: Osnovna škola Pale, Osnovna škola Srbija, Osnovna škola Sokolac, Osnovna škola Sveti Sava Istočno Novo Sarajevo, Osnovna škola Petar Petrović Njegoš Istočna Iliđa, Srednjoškolski centar Pale, Srednjoškolski centar Vasilije Ostroški Sokolac, Srednja škola 28. juni Istočno Novo Sarajevo. Cilj projekta je unapređenje javnog informisanja i vidljivost rada učenika i nastavnika osnovnih i srednjih škola na teritoriji Istočnog Sarajeva. U trećem tematskom bloku serijala emisija Obrazovanje za budućnost pod nazivom Takmičenja upoznaćemo se sa učenicima koji pohađaju takmičenja i sa nastavnicima koji ih pripremaju za takmičenja. Takmičenje je van nastavna aktivnost koja se organizuje u cilju vrednovanja i rangiranja znanja i umijeća, vrednovanja i sposobnosti učenika iz predmeta, odnosno oblasti predmeta. Cilj takmičenja je afirmacija obrazovno-vaspitnog rada, postignuća učenika i podizanje kvaliteta obrazovanja. Zadaci takmičenja su vrednovanje nivoa stečenih znanja, umijeća, vještina i sposobnosti učenika i rangiranje nivoa postignuća učenika. Takmičenja se organizuju na sljedećim nivoima: školskom, opštinskom, republičkom i međunarodnom. Školsko takmičenje je obavezni nivo. Organizuje ga stručno vijeće škole za predmet, odnosno oblast predmeta i za sve učenike škole. Opštinsko takmičenje organizuju opštinski aktivi stručnih društava za pojedine predmete, odnosno oblasti predmeta. Republičko takmičenje organizuju stručna društva, zajednice škola i drugi organizatori u saradnji sa ministarstvom. Međunarodno takmičenje organizuju ministarstvo i stručno društvo ili drugi organizator u saradnji sa međunarodnom organizacijom. Takmičenja se sprovode u skladu sa programom kojim organizator određuje sadržaj, organizaciju, način pripreme, metodološka uputstva, programske zadatke kao i iznos financijskih sredstava potrebnih za sprovođenje takmičenja. Sadržaj takmičenja primjeren je uzrastu učenika i zasniva se na nastavnom planu i programu. Učenik može učestvovati na takmičenju iz najviše dva nastavna predmeta i jednog van nastavnog oblika ili iz jednog nastavnog predmeta i dva van nastavna oblika obrazovno-vaspitnog rada, osim ako se učenik takmiči iz oblasti umjetnosti. Škola može učestvovati na takmičenjima ukoliko ih je planirala svojim godišnjim programom rada. Način vrednovanja rezultata i rangiranja učenika na takmičenjima obavlja komisija koju obrazuje organizator. Komisiju čine najmanje tri člana. Školsku komisiju obrazuje stručno vijeće za oblast predmeta. Opštinsku komisiju obrazuje stručno društvo, odnosno zajednica škola, na prijedlog opštinskog aktiva nastavnika. Republičku komisiju obrazuje organizator, a najmanje jedan član je predstavnik ministarstva. Rezultati takmičenja su javni i objavljuju se na oglasnoj tabli škole u danu održavanja takmičenja. Učenici koji osvoje prvo, drugo i treće mjesto na opštinskom takmičenju plasiraju se na republičko takmičenje. Prvo mjesto na republičkom takmičenju pripada učeniku koji osvoji najveći broj bodova. Drugo i treće mjesto pripada učenicima koji prema daljem redoslijedu imaju najveći broj bodova. Učenici koji imaju isti broj bodova dijele odgovarajuće isto mjesto. Učenici koji na takmičenju osvoje prvo, drugo i treće mjesto dobijaju od organizatora diplome, priznanja, pohvale i nagrade. Nastavnici od organizatora dobijaju priznanja, pohvale i nagrade. Direktor škole u skladu sa statutom škole može posebno da nagradi nastavnika i učenika za postignute rezultate na takmičenju. Organizator može da utvrdi i druge vrste nagrada učesnicima takmičenja, kao i nagrade donatora i sponzora. Prilikom obrade ovog tematskog bloka posjetili smo Osnovnu školu Srbija iz Pala, Osnovnu školu Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva i Osnovnu školu Petar Petrović Njegoš iz Istočne Iliđe i razgovarali sa rukovodstvima, nastavnicima i učenicima. Pa ovom neformalnom školovanju se podaje izuzetna pažnja. Tu imamo sekcija 15-ak, ja ću nabrojati ove najznačajnije. Znači, rezultate gdje mi izuzetno postižemo, to je fudbalska, to je sekcija saobraćaja, domaćinstva i informatike. Pa imamo od marta mjeseca počinju opštinska takmičenja, međuškolska, opštinska, pa i plasiramo se manje više
na republička takmičenja iz saobraćajne sekcije i fudbalske. Pa učenici su izuzetno zainteresovani za ove sekcije. Odnedavno imamo i fotografsku sekciju, sekciju domaćinstva, sekciju Crvenog krsta i da vam naglasimo da imamo jednu dobru i korektnu saradnju sa ovdje Crvenim krstom u neposrednoj blizini škole. Škola učestvuje, a i domaćin je svake godine u fudbalu regionalnog takmičenja fudbala, jer imamo izvanredne ovdje uslove, imamo jednu salu i podršku imamo od opštine i od republike. Ako smo domaćin republičkog takmičenja, Ministarstvo prosvjete i kulture izdvoji određen broj sredstava i doznačen račun škole. Naša je obaveza da platimo sudija, delegate, da ti takmičari dobiju topli obrok. Po mojoj ocjeni procjeni značaj tih takmičenja je što promošete i školu i mjesto, pa i ako odemo na republičko takmičenje, recimo likovna sekcija je osvaja nagrade, pa smo bili prije 3 godine dole u bazi Svora gdje je bilo 12 ambasadora, naša učenica je osvojila 3. mjesto. Pa naš nastavni plan i program propisan od Ministarstva obrazovanja i kulture Republike Srpske, ali i nastavni planovi i programi koje je donio naš RPZ, pored formalnog obrazovanja koje naši učenici imaju u svom redovnom obrazovanju, jako puno pažnje se posvećuje neformalnom obrazovanju, jer je ono upravo jedan od najboljih načina kako afirmisati učenike, kako im izgraditi samopouzdanje i kako ih možda već u ranom uzrastu pripremati za cjeloživotno učenje, za izbor profesija kojima će se baviti, izbor srednje škole, ali to je jedan lijepi način kako se djeca kroz vannastavne aktivnosti, bilo da su one sportske ili nekog drugog obrazovnog tipa, mogu nadograđivati, usavršavati i samim tim biti jedan dobar reprezent kako samih sebe, tako ove škole, ali i lokalne zajednice u kojoj žive. Mi u našoj školi zaista imamo, pa ja moram reći, gotovo sve sekcije. Imamo sve sportske sekcije, fudbal, rukomet, odbojku, imamo ritmičku i sportsku gimnastiku. Ove godine smo čak imali i takmičare po prvi put sa ove regije na republičkom i sportske gimnastike. Inače, to nismo prije radili, ali eto, djeca su pokazala interesovanje i ove godine smo imali 2 predstavnice na republičkom takmičenju iz sportske gimnastike. Pored tih sportskih gdje postižemo izuzetne i zapažene rezultate, gotovo svake godine smo na republičkom takmičenju iz rukometa i bili smo čak i prvaci u malom fudbalu. Postižemo dobre rezultate i iz košarke, ali i iz odbojke, posebno djevojčice kad je odbojka u pitanju, i obje kategorije, i dječaci i djevojčice u ostalim sportovima. Dalje imamo literarnu sekciju za niže razrede i za više razrede i moram reći da smo prošle godine imali djevojčicu koja je odlikovana Karađorđevom zvijezdom od strane Vojske Srbije, jer je za dan Vojske Republike Srpske učestvovala na konkursu i osvojila prvu nagradu, ali eto, pored tog priznanja koje joj je odala Vojska Republike Srpske, dobila je i Karađorđevu zvijezdu i ušla u istoriju kao prvo dijete koje je odlikovano Karađorđevom zvijezdom. To je, recimo, jedan od zapaženih rezultata prošle godine. Naši učenici svake godine i u likovnim sekcijama postižu izuzetne rezultate, izrađivali su stripove, učestvovali na svim konkursima. Zatim imamo dramsko-recitatorsku sekciju u nižim i višim razredima, imamo dodatnu nastavu iz stranih jezika, imali smo prošle godine i takmičara na Balkanijade iz matematike, imali smo prvaka Bosne i Hercegovine iz matematike. Dakle, ovo je zaista jedna škola koja se može pohvaliti sa sjajnim učenicima, izuzetnim nastavnim kadrom koji postiže sa svojim učenicima i jako dobre rezultate. Naš je zadatak da budemo što bolji i svake godine postavljamo zaista prvo sami sebi, a onda pred svoje učenike što veće zadatke kako bi naši uspjesi bili što bolji. Stvar motivacije je ključna stvar. Nekad čovjek sa vrlo malo mogućnosti, kad kažem malim mogućnostima, uglavnom pričamo o tim financijskim, jer se uglavnom i svi susrećemo sa velikim financijskim poteškoćama, znamo da su sredstva koje škole dobijaju za materijalne troškove mala, takva je situacija. Ali se mi zaista dovijamo na razne načine da naše učenike pošaljemo na sva takmičenja. Ja ovim putem želim istaći da je izuzetna saradnja naše škole sa opštinom Istočno Novo Sarajevo i oni onoliko koliko mogu i koliko im to budžet dozvoljava
zaista nesebično pomažu u realizaciji tih naših aktivnosti. Zatim tu nam je savjet roditelja, skromno, ali onoliko koliko mogu, zaista roditelji se nekad kao pojedinci izdvoje pa pomognu u realizaciji nekih aktivnosti. Nekad nam pomaže i naša opštinska organizacija Crvenog krsta, dakle mi sinhroniziramo naš rad zaista, ali negdje je motivacija koju uspiju nastavnici probuditi kod djece, upravo sa tim van nastavnim aktivnostima, tom neformalnom, ajde da kažemo, formom obrazovanja, i utiču da rezultati kakve đaci postižu i budu izuzetno dobri. Prateći trendove 21. vijeka, gdje znamo da je ovo vijek samo učenja, znači da ni mi odrasli nismo završili proces učenja, nego znači samo svakodnevno moramo raditi na samopoučavanju i usavršavanju našeg znanja, a svakako i širiti postojeće koje imamo, ne samo u oblasti ovoj u kojoj radimo, nego i šire. Pa gledajući sa te tačke, svakako se trudimo da i u našoj školi, znači, razvijamo učenike, odnosno da ih osposobljavamo za 21. vijek, odnosno da i sami budu u stanju da usvajaju i dolaze i da šire svoje znanje. Svakako pridržavamo se nastavnog plana i programa, sadržaja koje su redovne nastave savlađujemo i znači redovno u okviru nastavnih predmeta ispunjavamo i realizujemo, ali se trudimo da učenike u što većem broju angažujemo i u van nastavnim aktivnostima. To je iz razloga prvo što kod učenika razvijamo samo poštovanje, sigurnost, njihovu kreativnost, maštovitost, socijalizacija je veća, zatim i taj individualni njegov neki pokazatelj, neka njegova osobina će više doći u tim van nastavnim aktivnostima, više će se moći iskazati, pokazati kreativnost, maštovitost ili trajnost ili upornost, možda stidljivost da koja je u razredu veća pred učenicima ovdje u manjoj grupi gdje se radi u sekcijama, doći će, nekako će suzbijati te svoje, šta kažem, ajde, neke slabosti, tako da će ojačati tu i svoju ličnost kroz ovo i kroz ovaj rad, zatim će se razvijati tu i neke druge vrijednosti osim kreativnosti, znači i etičnost i moralnost i neke druge vrijednosti koje mi u vaspitnom dijelu svakako radimo, znate. Mi se trudimo da i u nastavnom procesu dajemo veliki aspekt obrazovanju djeteta, ne samo obrazovanju nego vaspitanju. Djeca će i ako nešto propusti od nastavnih sadržaja, imaju sad veliku mogućnost, što kažu ove elektronske enciklopedije, ali moje mišljenje da je jako važno da razvijamo ove neke osobine kod djece, samopoštovanje i sebe i drugih, uvažavanje, toleranciju, suživot, tako da je to jako, jako važno da se razvija kod djece, pogotovo u ovom periodu kada su djeca dosta upućena na ova elektronske aparate, da kažem, upotrebu mobilnog telefona, ovih mreža i tako dalje, gdje se taj malo moment socijalizacije, djeca se malo i otuđuju i evo i ovo je mogućnost da djeca kroz ove sekcije više se druže, više potpomažu jedne druge, upućuju, da se oslanjaju jedni na druge, da kroz ta takmičenja i tu jačaju taj neki duh pozitivne, zdrave klime, da čuju od druga, dobro je biti u sekciji, pa evo, osvojili smo neko mjesto, pa dobili smo nagradu, pa to je pozitivno za djecu. I to utiče na jačanje njihove ličnosti, a svakako najznačajniji moment i za porodicu, i za nas kao školu, jeste što se djeca sklanjaju, da ne kažem, od ovih nekakvih loših situacija koje ih vrebaju, ako imaju viška slobodnog vremena, nisu ga popunili na adekvatan način, može se desiti da djeca, što da kažem, nešto zalutaju, da im se ponudi nešto drugo, a što oni u momentu ne mogu da raščlane, jel dobro nije i tako dalje. Tako da je ovo jednostavno, koriste svoje slobodno vrijeme na jedan dobar praktičan način, kroz različite sekcije. U našoj školi ima veliki broj sekcija. To je ekološka, saobraćajna, ritmička, dramsko-recitatorska. Imamo kreativnu radionicu gdje djeca likovnu, gdje djeca zaista mogu da se
košarkašku, kroz mali fudbal, kroz različite te i sportske i druge aktivnosti, popune svoje slobodno vrijeme, angažuju se, druže se, osjete kako to ići na putovanje i takmičiti se. Imamo dobru ekipu učenika u podmlatku Crvenog krsta, gdje se, mislim, i tu taj humani aspekt pomaganja drugim ljudima jako važno, da se razvija kod djece ljubav prema drugome, ljubav kako pomoći, kako voliti ljude, kako pomoći starijim osobama, onim koji su nemoćni, koji nešto nemaju i tako dalje. Imali smo razne aktivnosti koje smo pokretali u našoj školi humanitarne kroz priredbe, gdje smo, znači, pokazali rad naše škole, a ujedno i humanitarno djelovalo kako bismo pomogli i našim učenicima i bilo ko u lokalnoj zajednici da je, ili šire u Republici Srpskoj, da je nekom bila potrebna pomoć, bili smo uvijek tu da pomognemo. Znači, stvarno možemo se pohvaliti sa jako dobrim radom, ne samo učenika, nego i nastavnika. Ne bi to mogli učenici sami svakako da ostvare bez učešća i angažovanja nastavnika koji daju veliku dozu i važnost tim van nastavnim aktivnostima. U tematskom bloku takmičenja intervjuisani nastavnici pokušali su da odgovore kolika je zainteresovanost učenika za takmičenja. Da li je škola organizovala neko takmičenje ili je samo bila učesnica? Da li škola ima od nekog podršku kada je u pitanju učešće ili organizacija takmičenja? Koji su to problemi s kojima se susreće u realizaciji takmičenja? Te koliki je značaj takmičenja za učenike, a koliki za školu? Saobraćajna sekcija, znači sa otvaranjem škole je došlo do formiranja saobraćajne sekcije. To je jedna od sekcija koja je imala velike uspjehe u dosadašnjem toku radu. Znači, zadnjih 6 godina, znači kako otvorena škola, mi smo pobjednici regionalnog takmičenja. Osvajali smo 6 puta prvo mjesto, samim tim ostvarili plasman na republičko takmičenje, a pored tih prvi imali smo i 3 puta i drugo mjesto. To su djeca uzrasta 5. i 6. razred, znači ovi stariji nemaju pravo. I bili smo 5 puta u Banje Vrućice, znači na republičkom takmičenju. Tamo bude 2 dana. Organizacija Automata Saveza. A takmičenja se regionalna organizuje Automoto društva u suradnji sa školama. Znači, jedne godine to bude na Palama, škola Srbija, jedne godine Sokolač, gore osnovna škola, i dole Lukavica, njihovo Automoto društvo i škola Sveti Sava. Tako da se to rotira, mijenja svake godine. Pa to je jedna jako interesantna i zanimljiva sekcija. Ima stvarno mnogo zainteresovane djece i obrazovnog karaktera, naravno, jer djeca uče pravila saobraćaja, znači pravila vožnje i bicikla prije svega, što je za njih bitno. Kako da voze biciklo u gradskoj vožnji, kako da se ponašaju i da budu bezbedni, da nauče pravila. I sami vidite da svakodnevno se događaju saobraćajne nesreće, znači imamo poginulih, povrijeđenih, znači nas je cilj da obrazujemo djecu što više, znači da što više nauče saobraćajna pravila, a samim tim, znači, priprema za budućnost, znači za život. Jer oni moraju da nauče i znakove i pravila ponašanja i kretanja i kao biciklisti i kao pješaci i kao budući vozač, jer nema tu mnogo stupanja, znači uči znakove, pravila, raskrsnice, znači manje više približno kao neki vozački ispit. Osim što predajem, znači, biologiju, vodim i van nastavnu aktivnost u ekološka sekcija u toku ove školske godine. U toku ove školske godine imamo oko 15 učenika koji su se uključili, uglavnom to su učenici 7. i 8. razreda i učenici 6. razreda, obzirom da su oni biologiju dobili tek ove godine kao nastavni predmet. Učenici imaju kao dodatnu aktivnost, znači uređenje škole i interijera i spoljašnjeg, znači vanjskog prostora, odnosno okoline svoje škole, tako da jako su zadovoljni. Uključeno je, kažem, 15 učenika, uglavnom unutrašnjoj školi svodi se na izradu panova koji se mogu vidjeti u holu škole. Uglavnom, evo, do sada smo obilježili dan naših planina, 26. septembar, dječju nedjelju također smo predstavili
našim učenicima i posjetiocima škole. Isto tako imamo sad dani hrane, odnosno potencira se da to bude zdrava hrana i učenici mnogo o tome pričamo, razgovaramo u toku sekcije. Ima tu još dodatnih aktivnosti, mislim, koje su propraćene tekstualnim dijelom. Naravno da se učenici mogu dodatno obrazovati sa svojim pitanjima, to su uglavnom pitanja iz biologije koja ne možemo u toku jednog nastavnog časa da obradimo, iako učenici imaju dva časa recimo u toku sedmice, međutim to nije dovoljno da bi oni mogli svoju želju za biologijom ispoljiti. Ekološka sekcija je sama riječ, znači ekološka sekcija je mlada disciplina kao ekologija zaista, jer bavi se prvenstveno zaštitom i učenici nastoje preko da malo o tome više pričaju, da razviju svijest ne samo što se tiče u školi nego i van ove ustanove. Što se tiče odziva za sekcije, imamo više učenika nego što treba, ne možemo da primimo. Što se tiče sportskih sekcija, to je jako bitno za djecu, za njihov razvoj. Danas je sve manje djeca uključuju u sport, većinom su za internetom, znači telefonima i ostalo, tako slabije razvijaju druženje, prije svega socijalizacija djece, sve to jako utiče na njih i imamo ih dovoljno, čak i previše u ovom momentu. Što se tiče rukometne sekcije i muške i ženske, svake godine smo redovni učesnici republičkog takmičenja. Unazad već 10 godina smo regionalni prvaci u muškoj sekciji, u ženskoj smo 7-8 godina regionalni prvaci. Bili smo republički prvaci i uglavnom smo među prva 3 do 4 u republici što se tiče rukometa. U fudbalskoj sekciji smo tek unazad 5 godina osvajali regionalna prvenstva i bili smo 2 puta 3. U republičkom, na republičkom nivou. Prošle godine smo bili na Palama 3. Pretprošle godine smo zauzeli 2. mjesto u istočnom Sarajevu. Trebali smo da odemo na republičko takmičenje, ali nažalost desila se ta nesreća sa poplavama. Gro škola nije mogao da se odazove, tako da republičko takmičenje nije ni održano. A i one 2012. na 13. također smo zauzeli 2. mjesto na regionalnom takmičenju, a prvo pobjednici, znači i drugi, uvijek idu na republičko takmičenje. Prošle godine smo upravo organizovali ovo regionalno takmičenje gdje se odazvalo, kad uključimo i našu školu, 9 škola. Generalno, ja sam vrlo iznenađena jer smo prve godine pokrenuli ovu sekciju, imamo dosta članova, dakle 15 stalnih i nešto povremenih. Zašto povremenih ili privremenih? Zato što su djeca danas uključena, hvala Bogu, u dosta toga i ne mogu pohađati redovno. Pa se prilagođavamo sa rasporedom časova i njima i meni, a i naravno prostorijama u školi. Dakle, učimo osnovne forme izražavanja u medijima, širimo vidike djeci, proširujemo načine njihovog informacija, misanja sutra kao slobodnog građanina. Dakle, da znaju koristiti medije u pozitivne svrhe, da to ne bude puko korištenje interneta za Facebook. Dakle, prešli smo sa pisanih medija, ne slušamo više toliko radio. Dakle, internet nam je neki osnovni resurs. Trudimo se da ovdje u školi, dakle, djeca su opismenjena što se tiče informatike, da ih opismenimo, da to koriste pravilno. Prethodnih nekoliko godina sam vodio košarkašku sekciju u okviru naše škole. Pošto sam se bavio košarkom, pa sam pomagao kolegama koji ne mogu sve da stignu što se tiče sportskih sekcija, a ove školske godine vodim geografsku i planinarsku sekciju u školi Sveti Sava. Veliki broj učenika naše škole je uključen u rad u različitim sekcijama, imamo ih dosta. Što se tiče konkretno ove sekcije i sekcija koje ja vodim ili koje sam vodio, veliki broj učenika pristuje tim časovima, dolazili su na treninge ili sada, dakle, na časove sekcije, tako da su djeca izuzetno zainteresovana za ovaj i ovakav način rada. To je nešto što pomaže i njihovom nekom i druženju i daljem obrazovanju, tako da djeca uživaju u radu sekcijama, siguran sam, tako da često ih ima i mnogo više nego što možemo da i izdržimo da ih primimo, da radimo s njima. Kao voditelj dramsko-recitatorske sekcije mogu da kažem da sam jako zadovoljna odazivom, znači, djece, veliko interesovanje od strane djece. Trenutno u dramsko-recitatorsku sekciju pohađa 30 učenika, mada interesovanje je ogromno.
Prednost dramsko-recitatorske sekcije jeste u tome što možemo sa svojim učenicima da organizujemo razne priredbe povodom da upriličimo svečanost prvačićima, pa onda povodom školske slave Sveti Sava i povodom Dana žena i ostale priredbe. Što se tiče konkretno djece, djeca su jako zainteresovana, voljna su da rade, rade marljivo, jako su talentovana i drago mi je što imamo u školi dramsko-recitatorsku sekciju upravo da djeca ispolje svoj talent, da imaju priliku da ispolje svoj talent. Sekcije koje držamo su prije svega fudbalska, košarkaška, odbojkaška, rukometna i atletska sekcija. Učenici naše škole znači učestvuju na svim nivoima takmičenja. Trenutno je školski nivo koji se održava i trenutno je u toku fudbalski turnir na nivou škole. U februaru održavamo opštinski nivo takmičenja koji obavljamo u sportskoj dvorani Peki. Imamo koordinacijski odbor malih olimpijskih igara koji u saradnji, znači svi nastavnici fizičkog vaspitanja u svim školama na području opštine. I imam koordinator taj odbor koji u saradnji sa opštinom ima određen budžet sa kojim isfinansiramo otprilike sva ta takmičenja, pogotovo takmičenja na višeg nivoa regionalnog i republičkog. Moram reći da mi kao škola jako puno posvetujemo pažnju svemu tome, iz tog razloga i učestvujemo u svim tim sportovima na svim nivoima takmičenjima. Imamo jako puno rezultata skoro svim sportovima, jako puno rezultata i sa republičkog, regionalnog nivoa, a opštinskog da ne govorim. Svake godine otprilike bar nekoliko učenika se plasira na republički nivo takmičenja u atletici. S vremena na vrijeme fudbal najčešće, a i ostali sportovi budu zastupljeni i do republičkog takmičenja. Bili smo i prvaci i druga i treća mjesta od republičkog, regionalnog i regionalnog takmičenja u svim sportovima. Tako da s te strane možemo stvarno reći da imamo jako dosta uspjeha. A pored ostoga, cilj nam je da uz samoorganizovanje djece, znači edukaciju njihovu za samostalno bavljanje sportom i rekreacijom, da ih pored njihovih funkcionalnih sposobnosti, a time i poboljšanje zdravlja, socijalizacije i ostalih ciljeva koji inače nastav fizičkog vaspitanja ima u školi, da im to omogućimo ovdje. Imamo jednu sjajnu novu salu koju smo dobili, imamo i sve uslove za to. Tako da u suradnji sa opštinom, kažem, smo i dugo vremena i domaćini regionalnih takmičenja, gdje znači sa ove Sarajevsko-Romanijske regije sve škole dolaze kod nas, obično takmičenja u fudbalu, atletici, bili smo čak i domaćini i republičkog prvenstva u fudbalu, u atletici također, na Sokocu. I kažem da jako puno tome posvećujemo pažnju, a i saradnji sa raznim nevladnim organizacijama koje egzistiraju ovdje kod nas. Tako smo pravili razne škole fudbala i ostalih sportova u saradnji sa prije svega Otvorenom zabavnom fudbalskom školom iz Sarajeva. To je međunarodni projekat. Također sa organizacijom FARE, to je borba protiv nacionalizma, također smo pravili turnire ovdje, jednodnevne ili višednevne. Zatim, znači, sve te mogućnosti iskorištavamo da djecu uključimo u sport i da djecu uputimo u sve sportske klubove. Također u našoj sportskoj dvorani mnogi sportski klubovi održavaju svoje termine gdje mi također djecu naše škole upućujemo na to zdravo korištenje slobodnog vremena, bavljenje različitim sportovima i jednostavno da osmisle to svoje vanredno slobodno vrijeme na jedan zdrav način, ispravan, i to nam je uglavnom i cilj. Učenici su pokušali da odgovore na pitanja šta za njih predstavlja učešće na takmičenju, kolika je podrška profesora, odnosno nastavnika prilikom priprema za takmičenja i koliko će im učešće na takmičenjima značiti u daljem obrazovanju. Ja sam u sekciji Crvenog krsta, opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Iliđa, gdje smo protekle sedmice ostvarili vrlo dobar rezultat i prošli smo na evropsko takmičenje koje će se održati iduće godine u Sloveniji. To je van nastavna aktivnost, ali uglavnom vezana isto za školu, kao i naravno bez naše direktorice mi ne bi mogli i bez nastavnika ne bi imali dozvol da izađemo sa časova i da pripremamo se i da vježbamo, zato i samim tim i škola je
u sastavu toga. Na toj sekciji uglavnom radimo prvu pomoć, to vježbamo osnovne neke povrede stanja, te neke prikaze što nam se mogu desiti u svakodnevnom životu. To je naravno i važno za svakog građana da bar zna neke osnovne te principe prve pomoći. I mnogo je zanimljivo bi naravno biti aktivista tak Crvenog krsta i to zna biti isto dobro u nekoj situaciji kada bi se našli isto. Ja sam osvojila prvo mjesto u Banja Luci. Išla sam u Banja Luku na Dan Vojske Republike Srpske. Dobila sam diplomu i zahvalnicu za školu. I od srbijanskog avijatičara sam dobila odlikovanje Karađorđevu zvijezdu. To je bila moja pjesma koju sam ja napisala, koja se zove Srpski vojnik. Pohađa malo više literarnu sekciju, dramsku sekciju i horsku sekciju. Znači mi veoma mnogo jer družimo se, učimo. Pohađam više sekcija, na primjer domaćinstvo, sekciju novinarstva koju još nismo počeli, likovnu sekciju i horsku sekciju. Mnogo zbog toga što to je za mene kao dodatna nastava. Dosta saznamo na primjer, na sekciji domaćinstva dosta možemo da naučimo o kućanskim poslovima, tako da dosta. Slala sam samo radove na takmičenja, ali ništa sam toga. Idem u muzičku školu, treniram plivanje i idem na sekciju iz fizike, dodatnu informatike. Ove godine u januaru sam na svetosavskom takmičenju iz matematike osvojio prvo mjesto, na školskom takmičenju iz biologije prvo mjesto, a na opštinskom drugo. Iz informatike na školskom, opštinskom i regionalnom takmičenju osvojio sam prvo mjesto. Došao sam do republičkog i bio sam također i na državnom. Onda iz gitare ove godine na opštinskom takmičenju osvojio sam prvo mjesto i solfeđa također. I solfeđa na republičkom takmičenju treće mjesto. Pa mnogo, meni je to veoma zanimljivo. Ovako, tokom osnovnog školovanja bio sam aktivan u mnogim sekcijama, a to sam nastavio i u srednjoj školi. Redovno pohađam dodatnu nastavu iz matematike, fizike i hemije i kao član tih sekcija osvajam izvanredne rezultate. Na svim školskim takmičenjima osvojio sam prvo mjesto, a na regionalnom takmičenju iz fizike drugo mjesto. Poseban uspjeh za mene je to što sam na Iranskoj geometrijskoj olimpijadi, a to je jedno od prestižnijih takmičenja iz matematike, na kome je ove godine učestvovalo preko 20 država iz cijelog svijeta u kategoriji drugih razreda osvojio zlatnu medalju. Također ovom prilikom želim da se zahvalim profesorima koji mi pomažu oko pripreme za takmičenje i također oni me uče da uočim princip, a ne samo da naučim zadano gradivo i odgovorim na postavljena pitanja. Naravno da mnogo znače ti uspjesi i prije svega osim one osnovne funkcije koje ima takmičenje, a to jeste provjera nivoa znanja, takmičenje za mene predstavlja jedno lijepo iskustvo i sticanje novih prijatelja. Bibliotekarska i odbojkaška sekcija. Učimo o raznim knjigama, o piscima. Veoma mi znači pogotovo zbog srpskog jezika, pohađamo se. Saobraćajnu dodatno iz matematike. Pa u petom razredu sam učestvovao na takmičenju iz matematike, tu sam na regionalnom bio treći. U šestom razredu sam osvojio prvo mjesto na regionalnom takmičenju iz vjeronauke. Bio sam drugo mjesto na svetosavskom takmičenju iz matematike u konkurenciji sedmih razreda i išao sam na takmičenje saobraćaja koje je organizovao Automoto savez. Pa, na primjer, iz matematike se spremamo za takmičenje tako što svaki put radimo po nekoliko zadataka koji su na nivou neki veći takmičenja i koji se ne mogu, ne radi baš na redovnoj nastavi. Pa, za mene to mnogo znači. Ponosan sam na sebe. Pohađam mnoge sekcije u ovoj školi, prvenstveno sto sportske sekcije, jer treniram i odbojku. Pomoć tih sekcija išla sam na razna takmičenja, bila su to regionalna takmičenja iz odbojke rukometa.
Idem na novinarsku sekciju koju vodi nastavnica Vesna i drugo. Pa dosta znači, jer i na osnovu njih prvenstveno mogu imati bolji školski uspjeh, mogu postati žena generacije na osnovu svih tih nagrada i svega. Također išla sam na međunarodno takmičenje, slala sam pjesme i to, tako da mnogo utiču i na moje znanje. Zajedno sa timom sam odbojka osvojila treće mjesto na regionalnom takmičenju, rukomet. Međunarodno takmičenje ušla sam u, to je bilo kao finale, ali nisam osvojila nikakvu nagradu. Pokažem kreativnu sekciju i sekciju srpskog jezika. Ove godine u januaru na svetosavskom takmičenju prvo mjesto matematike, takođe i na takmičenju s fizike, na školskom i opštinskom sam bila prva, a na regionalnom druga, nisam prošla na republičkom. Onda iz matematike na školskom sam isto bila prva i iz srpskog. Pa nama znači zato što želim da budem učenik generacije. Pohađam saobraćajnu sekciju i sekciju hora. Pa išli smo iz saobraćajne sekcije, smo išli na mnogih takmičenja, te smo prošle godine osvojili prvo mjesto u grupno, a i posebno smo osvojili dobre rezultate. Pa mnogo znači zbog nagrada i zbog što mogu dobar uspjeh i u školu da ostvarim. Ja pohađam literarnu sekciju i recitatorsku sekciju već od 6. razreda. Moj prvi rezultat bio je u 4. razredu, kada sam slala pismo Deda Mrazu i tu sam osvojila nagradu. Zatim Dan Duška Trifunovića, tu sam osvojila prvo mjesto. Onda Dani poezije i proze, dvije drugo mjesto. I sada sam osvojila na drugo mjesto također na temu Svako dijete srećna lica čuva jedna porodica. U mom daljem obrazovanju sad ove sekcije neće puno da znači. Ja planiram dalje da upišem srednju farmaceutsku, ali nadam se fakultet da ću pisati neki srpski jezik književno, zato što me baš srpski jezik privlači. Pohađam sekcije hora, orkestra, etno grupe. Pjevamo, eto, ne, i nastavnik nam pomaže da učimo nešto novo i naučimo tehniku pjevanja, naučimo eto, kako trebamo onaj držanje dok pjevamo. No, imamo česte nastupe u okolnim ustanovama, tako da eto, tu se jedino prikažemo. Pa veoma mi znači jer se inače bavim muzikom, veoma me interesuje muzika, tako da mi to je negde. Trenutno pohađam sekciju domaćinstva. Pa dosta znači jer samim tim se družimo sa djecom iz naše škole i sa svim uzrastima i dopadam se to što u ovoj školi imamo mnoge sekcije i možemo i da postignemo mnoge uspjehe kao što su to mnoga djeca i učinila i da se upoznajemo sa djecom iz drugih škola i iz drugih gradova. Ove godine idem na ja sam član opštinske organizacije Crvenog krsta gdje se bavimo brojnim humanim aktivnostima, idemo na takmičenja. Također, bio sam član ekološke sekcije, a ostvario sam i uspjehe na takmičenjima. Prošle godine sam osvojio prva mjesta na školskom, općinskom i regionalnom takmičenju srpskog jezika i na republičkom takmičenju sam bio 4. Ove godine se spremam za dodatnu nastavu iz francuskog i svjetske i premam se za to. Planiram upisati gimnaziju i mislim da mi sve ove sekcije mnogo znače i mislim da je učešće u sekcijama pravi način da se ispolji kreativnost, ne samo odličnih, nego i svih učenja. Idem na više sekcija, idem na domaćinstvo, likovnu sekciju, geografsku sekciju, novinarsku sekciju koja još nije počela sa radom i prije sam išla na saobraćajnu sekciju. Išla sam na takmičenja iz saobraćajne sekcije i slala sam dosta radova na likovnoj sekciji. Pa znači mnogo stičemo nova prijateljstva i dosta toga naučimo sa tih sekcija. U školi idem na dramsko-recitatorsku sekciju i član sam organizacije Crvenog krsta. Također treniram karate i idem u muzičku školu. Na takmičenja sam u školskim takmičenjima, samo na školskim takmičenjima i osvajala sam treće mjesto. Mnogo mi znači, zato što ispunim svoje vrijeme. Ja sam učestvovala na regionalnom takmičenju saobraćajne sekcije i osvojila sam prvo mjesto u samostalnom i prvo mjesto u ekipnom. Trebali smo ići za Teslića, ali poplave su nas priječile.
Kada se pripremamo za takmičenje, uglavnom radimo na početku testove, a kada je ljepše vrijeme, izlazimo napolje i radimo poligon, prelazimo s biciklima razne prepreke. I za mene je to dosta znači, zato jer imat ću bolji kontakt sa društvom i razne druge poboljšanja. Ja idem na dramsku recitatorsku i na odbojkašku sekciju. Do sad nismo učestvovali na takmičenjima, ali učestvovali smo na raznim turnirima i priredbama gdje smo predstavljali našu školu. Mnogo znači biti pred publikom i recitovati razne pjesme i naravno igrati što je vezano za odbojkašku sekciju. Osnovna škola Srbija, Osnovna škola Sveti Sava i Osnovna škola Petar Petrović Njegoš iza sebe imaju bogatu istoriju i tradiciju u obrazovanju i vaspitanju generacija sa područja Sarajevsko-Romanijske regije. Osnovna škola Srbija otvorena je 6. septembra 2009. godine i spada u red od najmlađih škola. U sastavu ove škole je područna škola u Podgrabu. Škola ove godine broji 602 učenika. U osnovnoj školi Srbija radi ukupno 72 radnika, od toga je 52 u nastavi i 20 u van nastavi. Osnovna škola Sveti Sava je osnovana 92. početkom ratnih dešavanja na prostorima Bosne i Hercegovine kao pravni nasljednik osnovne škole Radojka Lakić na Vracama u istočnom Novom Sarajevu. Danas se ova škola zove Sveti Sava, ime je mijenjala u par navrata do konca rata kada je i dobila ime Osnovna škola Sveti Sava. Škola trenutno mislim da ima i najveći broj učenika na regiji, 973 đaka i imamo 96 zaposlenih u školi, nastavnog i nenastavnog osoblja. Ova je osnovna škola Petar Petrović Njegoš je osnovana nekad davne 1966. godine. Osnivač je bila tadašnja opština Iliđa federalna, mislim danas je to federalna, u to vrijeme nije. Kasnije odlukom vlade Republike Srpske osnovna škola Petar Petrović Njegoš nastavlja dalje da radi kao pravni nosilac tri iliđanske škole, to je Gliša Janković, Branko Radičević i Petar Petrović Njegoš. Prvobitno posle potpisanog Daytona, škola je znači za sve vrijeme rata radila, posle izlaskom pratila je sudbinu stanovništva Iliđe. Iselili smo se u kasarnu Slaviša Vajnerčića, tu smo bili do 2009. godine. Uslovi su bili zaista teški, nisu ispunjavali ni osnovne pedagoške standarde, ali eto, mi smo se borili da preživimo, da naša škola opstane. I zahvaljujući vlade Republike Srpske, mi smo se 2009. godine, početkom školske godine, uselili u novu školsku zgradu, to je ovaj objekt u kome se mi sada nalazimo, na Dobrinji 4, ulici Banović, Strahinje, broj 8. Naša škola se može pohvaliti sa iz godine u godinu povećanjem broja učenika, tako da ove školske godine brojimo 700 učenika koji pohađaju našu školu. Škola ima 63 zaposlena radnika, od toga ima 46 nastavnog osoblja, ostalo je van nastavno osoblje. Kao što smo mogli vidjeti prateći savremene tokove u školama sa područja grada Istočno Sarajevo, velika se pažnja poklanja učešću na takmičenjima, kako na školskom, tako i na opštinskom i republičkom nivou. Pored toga, u školama se gdje postoje neophodni uslovi i organizuju takmičenja. Takmičenja imaju veliki značaj kako za promociju i afirmaciju škola, tako i za učenike, jer na taj način proširuju dijapazon postojećeg znanja, a ističu nova.